Gospodo ministri, veliki broj penzionera kažu od dobrote DOS-ovog režima, počeo od Zorana Đinđića preko Zorana Živkovića i na kraju završno sa Borisom Tadićem i sadašnjeg režima, njima koža puca. Naravno, to ne kažu svi. I vi vrlo često kažete penzioneri da su imali nešto protiv ovakve reforme penzionog sistema, ne bi glasali. Ali ja moram da vas podsjetim, drage kolege, ako posmatrate četiri čoveka na ulici, samo je jedan glasao za ovaj režim. Jedan je glasao za neke druge, a dva uopšte nisu izašla da glasaju. To je slika. Ali vi 2014. godine penzionere niste ni pitali da li da im uzmete ono što je njihovo. Pa naravno, glasat će i onog momenta kad Srpska radikalna stranka bude preuzela odgovornost za građane Srbije, onda će njima i biti bolje, sigurno. Ovo što nemate način, ne predviđate formulu kako i na koji način ćete usklađivati ili povećavati penzije, to je veoma opasno. Vi želite i dalje da sa penzijama, sa nečim što je stečeno i što je ustavna kategorija, trgujete. Kako i kada? Pa kad vam bude zatrebalo. Gospodine Đorđeviću, nema reforme penzionog sistema bez reforme obaveza na zarade. Ja sam vama govorio, ali vi ništa niste preduzeli. Porezi i doprinosi na zaposlene su oko 61%. Porezi i doprinosi na poslodavce 71%. Otkud očekivati reformu penzionog sistema ako to ne budemo usaglasili? Gde ovo vodi? Ja iskren da budem, mislim da se smanjio broj sive ekonomije. Ne zato što ste vi dovoljno efikasni. Vrlo često kažete nemate dovoljno inspektora. Nemate dovoljno inspektora koji bi štitili prava građana Srbije. Ali zato imate dovoljno inspektora koji globe, koji naplaćuju kazne građanima Srbije. Dajte, napravite jednu celovitu reformu, onda će sigurno biti bolje. Činjenica koju ste vi isčitali, gospodine Đorđeviću, kolike su bile prosečne penzije, pa ste rekli 209, 208, 211, 228. Da, sad kod vas 228, a u vreme Mirka Cvetkovića 209. Iako je to mala razlika, to samo po sebi ne znači ništa. Pitanje uslova života građana Srbije u tih 8 godina. To je jedno i još jednu stvar treba znati. Moje kolege Srpske radikalne stranke su govorile kolika je najniža penzija, kolike su penzije poljoprivrednika. Da li znate da penzije poljoprivrednika koje iznose oko 11.000, da su oni opterećeni zbog velikih obaveza koje su poreske uprave naplaćivale direktno, pa da im se odbija jedna trećina i od tako male i niske penzije? Ne vodite računa o tome uopšte, vi ste samo spremni da kažete koliko je građana izašlo i glasalo. Pa glasali su neki i pod pretnjom i pod pritiscima, neki iz čiste ljubavi prema politici Srpske napredne stranke. Ja to neću da osporim. Ali pitajte se koliko ima takvih. Hvala vam.